Kina je zahtevala od Sjedinjenih američkih država da odmah otkaže svoju najnoviju prodaju oružja Tajvanu, javila je danas kineska državna televizija, pozivajući se na izvor u Ministarstvu odbrane Kine. Pentagon je saopštio da je State Department odobrio potencijalnu prodaju vojno-tehničke pomoći Tajvanu u vrednosti od 108 miliona dolara, prenosi Reuters. Kinesko ministarstvo odbrane u svom saopštenju upozorilo da bi odgovornost za bilo kakvo podrivanje mira i stabilnosti u Tajvanskom moru snosile Sjedinjene Američke Države i poručilo da je kineska vojska spremna da preduzme sve neophodne mere kako bi sačuvale nacionalni suverenitet.